Organizacija prve Tesla konferencije u Bosni i Hercegovini I predstavljanje Tesla brenda na ovom jednom nivou I obliku je od velikog značaja za nas u Kontridu. Prije svega ovo je nama sada dalo jednu priliku da pored postojeće prepoznatljivosti Tesla brenda tu prepoznatljivost proširimo I na region. Ovo je jako važan korak ka jačanju naše reputacije I reputacije Tesla brenda I jačanju naše povezanosti sa već postojećim, ali I potencijalnim, naravno, klijentima I partnerima. Ovakvi susreti uvijek daju dodatnu vrednost našim partnerstvima. Zaista mi je drago što smo imali prilike da na ovakvom događaju predstavimo glavne tačke Tesla globalne strategije, kao I da prikažemo sve primere odlične prakse kancelarije iz Sarajeva. Bilo nam je izuzetno veliko zadovoljstvo da prisustvujemo I budemo deo jednog ovakvog događaja. Nadam se da smo uspjeli svim našim partnerima da približimo I predstavimo naš novi portfolio. I također se nadam da smo uspjeli bar jednim delom da prenesemo ogroman entuzijazam I energiju našeg Tesla tima.